pokora Allahu dželle šanuhu. Neka je blagoslov i mir na Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu, plemenitu, čistu porodicu, na njegove ashabe i na sve one koji nastoje da u svojim srcima ožive kur'ansku riječ, Božju riječ i riječ Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Draga braćo i sestre, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Obzirom da sam prvi puta sa vama na ovoj halki hadisa, red je da se predstavim, ja sam Majd Efendi Al-Ađuz iz džemata Donji Hadžići i drago mi je da sa vama družim i da podijelim radost čitanja, učenja hadisa, prakse Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, pa u toj zamjeni našeg uvaženog učitelja Hafiz Amara Efendije Bašića, koji je na najboljem putovanju otišao, odazvao se pozivu Allaha Đelešanuhu na hađ. Počet ću sa dobom Allahu Đelešanuhu da zamolim gospodara da svim našim hađijama, našim Amaru i svim drugim hađijama, posebno našim hađijama iz Bosne i Hercegovine, primi hađ, da im olakša da obave obrede hađa kako je to najbolje moguće, da im gospodar ojača svijest o njemu, da im ojača svijest i da im dade svijest da se i nas sjete na najboljim mjestima i da ako boda se kao dobitnici vrate svojim kućama, našoj domovini i da budu uzrokom našeg popravka. Doista je neprocjenjivo kada među nama, među hađijama koji su otišli na hađ, je bio prisutan poziv Ibrahima a.s. odnosno Allahov poziv preko Ibrahima a.s. Pazite, prisutan je bio poziv u srcima svih onih koji su odazvali. Dakle, to je živo, to je tu. Zato se prenosi u predajama da inače hađija koji obavi hađ i vrati se sa hađa, a gospodar mu primi hađ, mi tu ne znamo ko je primjen, ali mu gospodar primi hađ, spominje se da je on zaštita za 400 porodica oko njegove kuće. Za 400 kuća oko njegove kuće on biva zaštita. Što? Jer je to vjernik koji se odazvao pozivu Allahovom, koji je čeznuo za tim svetim mjestima, koji je čeznuo za gospodarom i on u toj vjeri se odazvao, a vjernik inače znači zaštitnik. Allahovo ime El Mu'min Jel Jelaluhu znači onaj koji osigurava, onaj koji štiti. I onaj ko se odazove ovom pozivu i ko u svom srcu nosi Allahovo ime El Mu'min, on je vjernik, on je zaštitnik, osiguranik za sebe, za svoju porodicu, za svoju zajednicu. A vidite, hađija koji dođe iz hađa, spominje se da je on zaštita za 400 porodica oko njegove kuće. Hađija inače prilika da se preispitamo što putujemo. Pazite, hađija je putovanje. A inače, hađija je putovanje takvo da se preispitamo općenito razlog zbog čega putujemo. Ne putuje vjernik tek tako. Upravo u suri hađ gospodar kaže, estetubillah, أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَتَكُونَ لَهُمْ قُلُوبٌ يَعْقِلُونَ بِهَا. Pita nas Allah, a što vi ne putujete po zemlji da vaša srca shvate ono što treba da shvate? Pazite, pita nas Allah, što vi ne putovali po svijetu, po zemlji, da vaša srca shvate ono što treba da shvate? Evo, أَذَانُ يَسْمُونَ بِهَا, da vaše, kaže, uši čuju ono što treba da čuju. Fa innaha la ta'mal absar, nisu, kaže, slijepa oči. Walakin ta'mal qulub allati fi sudur, kaže Allah, već srca u vašim grudima. Ljudi putuju na razne putovanja. Evo prilika je ovaj ljeto kad ljudi putuju na odmore, idu, hodaju, dakle raznim putovanjima. Ali je hađ prilika da preispitamo razlog što putujemo. Onaj ko ne putuje ovim nijetom, sigurno se on vraća umorniji nego što je bio. A onaj koji ima nijet, bilo gdje da putuje, a razlog mu je da njegovo srce oživi, razlog mu je u drugim ajetima da vidi kako su završili drugi narodi, da uši njegove ožive, ali ne uši ove u glavi, nego srčane uši, srčano oko, da bude živo, e on se vraća odmoran. Jer pravilo inače je da se odmara samo onaj kome su grijesi oprošteni. Zbog toga hađije, dakle, nakon arefata, kad obave hađ, dakle, njima Allah sve prašta. Oni su odmorni,
možda fizički su se umorili, ali su oni odmorni, dakle, od duhovnih prljavština, od grijeha, od svega onoga što je remeti, oni su, dakle, od toga odmorni. Braćo, hađ je inače susret sa samim sobom. Hađ je mjesto gdje čovjek sam sebi upoznaje. Hađ je mjesto gdje hađije borave na mjestima gdje su boravili i hodali Allahovi robovi zbog koji je Allah Dželešanuhu počastio u zemlju. Oni hodaju, oni mirišu ta mjesta. Oni, dakle, jednostavno osjećaju tu ljepotu. Sjećaju se, a ovdje je poslanika sa hodom. Ovdje su ashabi hodali. Ovdje su bili oni koji su jednostavno prenosili Božju riječ. I hađ je stup vjere. Hađ je stup vjere. Prvi stup je šehadet, drugi je stup namaz, treći stup je post, zekat i hađ. Kad se razdrma neki stup vjere, odmah, dakle, se razdrma zajednica. Kad je stup vjere prisutan, dakle, jak, ta zajednica je jaka. Kao što ova zgrada postoji ovdje, ako nema stubova, jednostavno ona može samo se oboriti. Ali kad su prisutni stubovi i jaki stubovi, onda je ta zajednica doista jaka. Dani koji nam idu sad do Bajrama su posebni dani, odabrani dani, Dul Hidžeta. Allah se kune u Kur'anu, vel fejr, vel jan ašr, kaže Allah Dželešanuhu, tako bi zore i tako bi kada 10 noći. Kune se Allah ovim danima, upravo danima hađa. Zbog čega su oni posebni? Zato što u ovim danima, 10 dana ovoga hađa, su inače svi stubovi vjere prisutni. Kada neko izvrši 5 stubova vjere, šehadet, namaz, zekat, post i hađ, fizički, on je na pola puta. Pazite, on je na pola puta. Postoji drugi aspekt izvršavanja ovih stubova. Hađ, zekat, post, namaz, šehadet. Zbog čega? Zato što je šehadet inače dakle, cilj. Šehada u arapskom jeziku znači dakle, diploma. Šehadet je dakle, diploma. Svaki student, vi studenti koji imate fakultete, studirate, jel, kad upišete fakultet, vi nastojite da ga završite, da dobijete diplomu. Tako isto u vjeri. Učimo, studiramo, vjerujemo, da bismo bili diplomirani na ovom svijetu. Da bi na ovom svijetu bili, dakle, svjedoci Allahovi i na ovom budućem svijetu. Zbog toga se, dakle, što kaže na pola puta, zato što treba krenuti obrnutim redom. Hađ, zekat, post, namaz, pa onda, dakle, šehadet. Hađ znači želja. To je duhovni aspekt. I vi kad hoćete, nešto hoćete, dobijete dakle, neku diplomu, nešto na fakultet i tako dalje, vi krećete sa željom. Da bi došli do tog cilja, te diplome, trebate uplatiti. To je zekat. Nakon zekata ide post. Da biste došli do tog cilja, dakle, do šehadeta, do diplome, dolazi samo onaj koji je spreman da žrtvuje i ono što je halal. Pazite, zato Allah propisuje post, da dokažemo mi da smo spremni da žrtvujemo i ono što je, dakle, halal, što je dopušteno. A namaz je konstantna veza sa Allahom. Da bismo ušli konstantno u vezi sa Allahom, dakle, mi smo klanjamo 5 vakata namaza, dakle, svakim danom, ali poenta, dakle, namaza, kako da kaže, ekibi salah, klanjate namaz, to znači oživite vezu sa Allahom Dželešanuhu. Taj koji je spreman da žrtvuje i ono što je halal, da žrtvuje ono što je dozvoljeno, dakle, da posti, tako isto student koji studira na bilo kojem fakultetu, ako bude lumpovo, hodio po kahvama i tako dalje, da li će on završiti fakultet? Može, ali teže. Međutim, kada je neko spreman da žrtvuje, dakle, i svoje slobodno vrijeme da bi učio i tako dalje, on je, dakle, sposoban i, dakle, ulaži, dakle, pravi učenik, tako isto u vjeri, dakle, onaj koji je žrtvuje, dakle, i ono što je halal, stupa u konstantnu vezu sa Allahom Dželešanuhu, on dobija diplomu, dakle, dobija šehadet. Dakle, obrnuti redom. Dakle, šehadet, namaz, post, zekat, hađ, a s druge strane, duhovnim putem, dakle, hađ, zekat, post, namaz i dobija, dakle, diplomu. Prije nego što
krenemo sa hadisom koji je večeras, dakle, tema našeg okupljanja, želim da, jeli, kao što je običaj, da proučimo Fatihu, jeli Buhari, jeli iz koje hadijske zbirke čitamo hadise. Jedanila il Fatiha. حدثنا مسدد قال حدثنا إسماعيل ابن إبراهيم قال أخبرنا ابن جريج قال أخبرني عطاء أنه سمع أبا هريرة رضي الله عنه يقول Pričao nam je Musedet, a njemu Ismail ibn Ibrahim, a njega obavijestio ibn Džurejđ, a ovoga Ata, koji je čuo Ebu Hureru, gdje kaže Fi kulli salatin yukra'u. Na svakom namazu se uči Kur'an. Pazite. Vidjeli smo da je namaz, dakle, veza sa Allahom Dželešanuhu. Konstantna veza. I kaže poslanik Resalam, na svakom namazu se uči Kur'an. Mi to znamo. Učenje Kur'ana u namazu je razgovor sa Allahom Dželešanuhu. Svojim se predajama da mi kad u namazu učimo Kur'an, da je to razgovor nas sa Allahom Dželešanuhu. A mimo namaza kada učimo Kur'an, to je, dakle, razgovor Allaha sa nama. A kad stupimo u konstantnu vezu sa Allahom Dželešanuhu, dakle, ne samo u namazu, već imamo namaza, onda stupi stalna komunikacija sa Allahom Dželešanuhu. Zato nam je Allah dao kur'ansku riječ, odnosno dao nam je, dakle, svoju riječ da bude uzrokom te komunikacije. Pazite, braćo i sestre, Allah Dželešanu nam spušta Kur'an i mi imamo priliku da izgovaramo Allahovu riječ. Njegovu riječ. Naupada mi ovdje ajet u kojem Allah kaže وَكَلِمَتُهُ أَلْقَاهَا إِلَى مَرْيَمَ وَرُوحُ مِنْ Kad Allah Dželešanu spominje Isa a.s. kaže Allah, on je riječ od njega. Isa a.s. je riječ od njega koju je dostavio Hazreti Marijemi. Nama je Allah Dželešanuhu dao priliku da izgovaramo riječ njegovu. A za Isa a.s. Allah Dželešanuhu kaže on je riječ od njega. Svi su poslanici molili Allah Dželešanuhu da budu umetu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. To je dato Isa a.s. Onaj ko se bude družio sa Božjom riječju kroz namaz, mimo namaza, prepoznavao sebe u toj riječi, da će mu Allah Dželešanu u priliku da kad se Isa a.s. pojavi, da prepozna Isa a.s. A onaj ko bude bio daleko od namaza, od kur'anske riječi, od učenja Kur'ana, kako da on prepozna Isa a.s.? Jer je Isa a.s. Božja riječ. A nam je Allah dao priliku da u namazu, ima namaza, kad učimo Kur'an, izgovaramo Božju riječ. I on je kaže, ruhu min, on je ruh od Allah Dželešanu. Znamo da kao Isa a.s. Dalje u hadisu se spominje Fema esma'ana Rasulullah s.a.v. esma'anakum, kaže, pa tamo kada je poslanik s.a.v. učio, kaže, Kur'an na glas, i mi ga vama učimo, kaže Buhurere, prenosi ću hadis. Dakle, znamo za pravilo, klanjajte kako, kaže poslanik s.a.v., klanjajte onako kako vidite mene da klanjam, dobavljaju namaz. Ovo je još jedan dokaz da su, dakle, ashabi, poslanika selam, svaku sitnicu pratili poslanika selam i tako su radili. Pa kaže Ebu Hurere, učite, kaže, mi vama učimo Kur'an baš onako kao što je poslanika selam učio vama. Kada je učio na glas, mi vam ga učimo na glas. Dalje u hadisu kaže, وَمَا أَخْفَا عَنَّا أَخْفَيْنَا عَنْكُمْ. A kada je poslanika selam učio Kur'an u sebi u namazu, i mi ga vama učimo, dakle, u sebi namazu. Jedne prilike imao sam takvu slučaj, dakle, u svom džematu, tamo gdje radim, pita mene jedan ahbab, efendija, kaže, što se kaže, na nekim namazima Kur'an uči na glas, a na nekim namazima se Kur'an uči u sebi. Znamo to pravo, jedan noći namazu učimo, dakle, na glas, a po danu učimo, dakle, u sebi. Tad sam, dakle, rekao, onako, od srca ne znam. Na upu me Gazali, kaže, Gazali, kad nabraja vrste znanja,
on kaže da je jedna vrsta znanja reći ne znam. Allah je dao da, ovako, pratim neka predavanja jednog alima, on to priča. Zbog čega se uči Kur'an, dakle, navečer, u noći namazima na glas, a po danu u sebi. I navodi, dakle, ovaj jedan od razloga što je tako to. Allah Dželešanu dao je dan da bude za rad, da djelovanje. Kaže, kada bi vidli Ali radijallahu anhu, kaže, kako bi ponašanje bio. Kaže, po danu toliko je radio, rekli bi, ovaj veze nema s vjerom. A kad bi ga vidio navečer, šta bi radio? Kaže, rekli bi, ovaj veze nema s dunjalkom. Koliko se posvećivao, dakle, i bandu, dakle, tako dalje, razgovor, behabetu, predavanju, druženju, tako dalje. Ali je rekao, draže mi je pojest, dakle, s nekim, dakle, hurme, tanjir, nego ne znam koliko rekata obaviti na file. Sahabamo pojest tanjir hurme. Na večer je Allah dao da se Kur'an uči na glas u džematu iz razloga što inače dok se Kur'an uči, mi dobijamo i tekako veliku, dakle, pozitivnu snagu, energiju u nama koja nam treba da bi živjeli normalno. Da bi sutradan živjeli, dakle, u komunikaciji s ljudima normalno. A po danu je Allah Dželešanu dao da ne učimo, dakle, Kur'an, dakle, na glas, u namazu, jer je obaveza rad, djelovanje i tako dalje. Jer je posebna snaga se crpi slušajući Kur'an. Kad neko slušamo Kur'an, baš kad učimo Kur'an, ali kad slušamo druge, kad uči Kur'an, posebna se energija crpi, dakle, u toj situaciji. I Allah oslobađa obaveze da slušamo Kur'an po danu, a da ga najveće slušamo, da bismo tu energiju, dakle, dobili. Jer Allah Dželešanu kaže u Kur'an Kerimu, dakle, u poznatom, dakle, ajetu, فَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنْصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. I kada se Kur'an uči, vi ga, kaže, slušajte i šutite. Ne bi li vam se Allah smilovao? Pa se ovdje prvo Allah stavlja da, na prvo mjesto da slušamo Kur'an, pa tek onda da šutimo. Razmišljao sam ovome, zar nije pravilo kad neko, kad je galama trka, kad je nešto graje, neka šutite pa slušajte. Ne, ovdje Allah kaže slušajte pa onda šutite. Zbog čega? Zato što je takva riječ upotrebljena u ovom ajetu da bićem slušamo Kur'an. Lahko se ušutite jeziku. Šuti vi šutite. Međutim, valja se ušutiti bićem. Znate kad neko sluša nešto zanimljivo, dakle, ono, rekli bi, pretvori se uho. Toliko je, dakle, prisutan. E tako se Kur'an sluša. I zato je na večer, kad nemamo djelovanje, nemamo posla, ne radimo, dakle, puno, dakle, u dunjalku, Allah propisao da se Kur'an uči na glas, da bismo ga što bolje slušali. Da bismo se pretvorili uho, da čujemo šta nam to Allah Dželešanu poručuje. A naravno, nakon namaza, kad bi sjeli i razgovarali onome što smo poručili u namazu, o ajetima, o porukama, kao što večeras razgovaramo, to je, dakle, mnogo kvalitetnije, mnogo bolje i veća se energija, dakle, snaga crpi u tim trenucima. Dalje kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem hadisu: "Wa in lam tazid ala ummi al-Qur'an azat wa in zidta fa huwa khair aw kama qal." Ako na majku Kur'ana, pošto je kazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem ummi al-Qur'an, a to je Fatiha, ne dodaš ništa iz Kur'ana, namaz ti je puno važan. A ako dodaš, to je još bolje. Pazite ovo, mi znamo pravilo kad učimo šta iza, dakle, Fatihe, da li učimo još Kur'ana, znamo u podne, u svim drugim, dakle, kindi, akšamu, jaciji, dakle, treći četvrtom rekatu učimo samo Fatihu, nema, dakle, dodatno ništa. Na prvom drugom rekatu učimo, dakle, Kur'ana iza. I mi ta pravila znamo. Ali u ovom hadisu kaže poslanik selam, ako dodaš, bolje ti je, ako ne dodaš, namaz ti je ispravan. Pa nekim rekatima se uči, a nekim se ne uči. I mi ta pravila znamo. Ali je jako bitno da još jednom se podsjetimo, a vi to znate naravno, da nema namaza bez Fatihe. Nema rekata bez Fatihe. A u ovom hadisu kaže poslanik selam, umul Kur'an. Upotrebljen, dakle, naziv Fatihe je majka Kur'ana. Mada Fatiha ima druge nazive. Prije svega, Fatiha znači ona otvarateljica. Fatiha ima, dakle, naziv ona koji štiti. Fatiha ima naziv ona koja je dovoljna. Fatiha ima naziv, dakle, lijek. Allah Dželešanu je Fatihu, dakle, dva puta objavio.
i u Mekiji i u Medini. Pa kažu komentatori mu hadisi, u Mekiji je Fatih objavio za tijelo, a u Medini za dušu. Dakle, ona je dakle i dovoljna, i štit je, i lijek je, i za tijelo, i za dušu. U ovom hadisu je kazano, dakle, majka Kur'ana. A tamo znamo da je Allah šano objavio, dakle, Fatihu i Kur'an. A majka, dakle, rađa djecu. Mi to znamo, jel da je? I svako dijete je opis svoje majke, na neki način. Tako slobodno možemo kazati da je svi ajeti u Kur'anu opisuju Fatihu. Poput djece kad opisuju dakle, svoju majku. Svaki ajet, dakle, možemo naći u Fatihi. Samo naravno, jer to je teško sad proniknuti na koji način, gdje. Tamo sa sahabi, kaže, Ibn Abbas spominje, kaže, kad bi izgubio, kaže, uzde od deve, našao bi u Kur'an. Što, zbog čega, što sam tu izgubio i tako dalje. Našao bi to, dakle, razlog, dakle, u Kur'anu. Sve je u Kur'anu, a sve je u Fatihi. Pa kažu komentatori, sve je u Bismili. Dalje idu, sve je, kaže, u harfu ba, i na kraju kaže, sve je u onoj tačci ispod harfa ba. Sve je, kaže, tu smješteno. Kako se, pošto je ovdje kazano umil Kur'an, dakle majka Kur'ana, kako se umiliti inače majci? Zahvalom. Zbog toga Fatiha počinje Elhamdulillahi Rabbil Alemin. Hvala gospodaru svih svjetova. Na prvom mjestu počinje Kur'an, počinje Fatiha, počinje majka Kur'ana sa zahvalom. Kako će se umiliti svojoj majci? Kako će se umiliti dakle, bilo kome ljudima? Budite im zahvalni. To je najvažnija ili osobina koja je, dakle, kod vjernika prisutna. Zahvalnost. Da treniramo zahvalnost. Ako neko nije zahvalan, jer sve ima svoju suprotnost, kad idemo tamo, kaže noć, dan, svjetlo, mrak, hladno, toplo. Znate šta je kontra od zahvalnosti? Nije nezahvalnost, već nevjerstvo. Esit bila, fed kuruni, ed kurukum, vaš kuruli, valatek furun. Kaže, spominjte me, ja ću vas omijeniti. Uaškuruli, budite mi zahvalni, vela tek furun, nemojte biti nevjernici. Subhanallah. Vi suprotnosti u zahvalnosti. Koliko je bitno da budemo, dakle, zahvalni. I da na kraju završim sa Fatihom, sa tim nazivom Fatiha. Ona je otvarateljica. Ona otvara sva polja. Otvara vrata svakog dobra. Fatiha otvara srce. Tvoje i moje srce otvara. Fatiha nam otvara vrata razumijevanja Kur'ana. Fatiha nam otvara vrata razumijevanja stanja u kojem živimo. Šta je ovo što se dešava? Zbog čega se dešava u stanju u kojem mi živimo? Fatiha uči. Daći ti gospodar priliku da znaš zbog čega se ovo dešava. Rekli smo, ona otvara vrata srca. A u srcu je Kur'an. Kur'an je napisan, dakle imamo napisan Kur'an, kao što ga mi čitamo, kažu tamo komentator Kur'ana. Jedan način učenja Kur'ana je da učimo Kur'an kako je napisan. Kur'an je smješten u svakom srcu svih ljudi. I Kur'an je smješten u prirodi oko nas. Učite Kur'an. Ne samo da učimo Kur'an na način kako mi učimo, dakle ovako. To je jedan od načina. Međutim, jako bitno je da vidimo da u svoje srce zarovimo. Jedne prilike sam imao pitanje jednog hababa koji je došao do obe. Kaže, Efendija, kaže, jel, pošto jedno predavanje smo govorili o tome da je jako bitno roviti po sebi, spozna sebe. Kaže, ko spozna sebe, spozna svog gospodara. Prvo, po sebi rovimo, dakle, u srce da malo istražujemo, evo, i razno putovanje, kaže Allah, da bi srca shvatila ono što treba da shvatimo. Jel te kaže da je namaz, kaže, u džematu, koji se obavi 25-27 puta po hadisu, dakle, vrijedniji. Jeste, rekao daže. Je li to, dakle, dokaz da mi kad obavimo, kaže, namaz, lakše je da mi u svoje srce kad zarovimo džematom, skupa? Dakle, naravno, mi kad smo u džematu, jedna od vrijednosti namaza jeste i to da imamo nagradu 25 puta veću. Ali u džematu lakše je prozrijeti u svoje srce da vidi šta ti tamo ne paše, šta ti ne valja. Dakle, sa hababom, sa nekim, kaže, Hazreti Omer, kaže, prijatelj mi je samo onaj ko me, kaže, upozori na moju grešku. A svako mi je neprijatelj ko vidi na mene mahanu, a neće da mi kaže. A to samo u džematu dakle, dešava. Zbog toga, dakle, namaz vjedni,
A Fatiha je dakle ta koja jednostavno učenje Fatihe, dakle, pošto je otvarateljica, samo da reč Fatiha znači ona koja otvara, mi dakle otvaramo srca, dakle svoja, otvaramo srca, dakle ljudi, i na taj način se upoznajemo, a hađi, dakle na hađu imaju priliku da se jednostavno, dakle, jedni s drugim upoznaju, da se otvore jedni prema drugima i da tu ljepotu koju u svojim srcima koje su im otvorena, da je, dakle, prenesu, dakle, i nama. Mi molimo gospodara da nam naše hađije upravo i donesu tu ljepotu, molimo gospodara da nam primi ovo druženje i na kraju ćemo, dakle, proučiti dovu kako je to običaj. Euzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdu rabbil alamin, as-salatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Premilostivi Allahu, molimo te, oprosti mi, ti si onaj koji praštaš. Molimo te, Gospodaru, smiluj nam se, ti si najmilostiviji. O Allahu, zaštiti nas tvojom zaštitom, jer ti si najbolji zaštitnik. Molimo te, Gospodaru, obskrbi nas svojim obskrbom, jer ti si najbolji obskrbitelj. Premilostivi Allahu, u tebe se uzdamo, jer se mi nemamo koga drugog uzeti. Premilostivi Allahu, obskrbi nas ljubavlju. Obskrbi nas ljubavlju tog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Obskrbi nas ljubavlju tvojih iskrenih robova. Premilostivi Allahu, daj da nam Kur'an bude volja u našim životima. Daj da nam hadis kojeg čitamo i s kojima se družimo bude volja u tvojim životima. Molimo te, Gospodaru, oživi praksu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem u našim srcima. O Allahu naš, ti sam se ovdje okupio pa nam grijehe oprosti. Nemoj dozvoliti da se raziđemo s ovog mjesta, a da nam grijehe ne oprostiš. Premilostivi Allahu, izliječi nas od mržnje, zavisti, oholosti i svega što remeti. Molimo te, o naš Gospodaru, osvijetli nas tvojim svjetlom. Molimo te, o Allahu naš, osvijetli svjetlo tvojeg miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Allahu, onaj koji ima neku potrebu, a njom želi tvoje zadovoljstvo, Allahu, ti mu to ostvari. Onaj koji je bolestan, Allahu, ti ga izliječi. Onaj koji je pod dugom, Allahu, ti pomozi da ga vrati. O Allahu naš, pomozi svim muslimanima, muslimanka na svakom mjestu. Allahu, ne daj nasilnicima da vladaju muslimanima. Allahu, ne daj, nemoj da budemo od onih zbog koje će se kazniti. Ti si rekao u Kur'anu, Gospodaru, da ćeš popraviti stanje ako se mi popravimo, pa te molimo, Allahu, ti nas popravi. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, taqabbal minna bi hurmati al-Fatiha.